Iako nam je pre početka sednice rečeno da će zasedanju prisustvovati članovi porodica nestalih Srba, oni se nisu pojavili. Koordinator Udruženja porodica kidnapovanih i nestalih lica na Kosovu i Metohiji Milorad Trifunović kazao nam je da niko od članova porodica nestalih Srba nije pozvan i da Kosovska komisija za nestale ne radi kako treba. Ništa ne čine na rasvetljavanju srpskih žrtava na Kosovu i Metohiji. Prvo, što je najgore, oni ne kritikuju uopšte one koji su krivi, čak ni porodice ne čine ništa da dokažu, bar nečim da je UČK učesnik u ratnim zločinima. Mi smo imali lokaciju, recimo, Livačko jezero. Oni su tamo površno istraživali nešto i stalo se na tome. To treba ponovo da se ispita. Imali smo žili vode. Došli do samog kraja, onda su izazvali jedan ogroman požar i mi ne znamo sad da li su spalili tela, odnosno ostatke tela žrtava koje su bili tu ili ih uopšte nije bilo kao što su oni rekli posle jedan dan, posle gašnog požara za zatvoren slučaj i rekli ne postoji nigde ništa. Član vladine komisije i predstavnik porodice nestalih Albanaca Bajram Ćerkini kazao je da je urađeno veoma malo na rasvetljavanju sudbine nestalih na Kosovu, ističući da je EULEX, što se rada na ovom problemu tiče, stao. Pitanje nestalih lica je u njihovim rukama, mi ne možemo sami da uradimo mnogo. U Briselu kažu da neće da se bave ovim. Rekli su nam da se obratimo Evropskom savetu i pošaljemo dopis. On još nije poslat, u procesu je izrade. Predsjednik komisije Prenk Đetaj je izneo detalje o dosadašnjem radu, navodeći da je od početka godine do kraja juna bilo 36 akcija na 12 lokacija. Pronađeni su posmrtni ostaci 30 lica, od kojih je 15 lice identifikovano i predato porodicama. Veoma je važno primorati Srbiju da pruži informacije o nestalim licima. Sednici komisije prisustvovali su i predstavnici EULEX-a, ambasada u Prištini i drugi međunarodni zvaničnici. Na Kosovu se traga za 1740 nestalih lica, među njima je 532 Srba i nealbanaca.